Van pretresno veće Višeg suda u Nišu odlučilo je da iz pritvora pusti bivšeg dekana Medicinskog fakulteta profesora doktora Milana Višnjića, izjavio je njegov sin Aleksandar Višnjić. Posle 82 dana i noći nepravednog i nezakonitog pritvora, danas je konačno doneta odluka od strane van pretresnog veća Višeg suda da se profesor Milan Višnjić istoga trenutka pusti na slobodu. Tako da ja hoću da zahvalim svim ljudima koji su dali svoju neizmjernu iskrenu podršku, koji su bili uz nas sve ove dane. Mi ćemo sada krenuti da ga dovezemo iz KP doma i onda ćemo se obratiti ljudima koji će nas ovde sačekati. Višnjića je policija privela 31. jula ove godine zbog sumnje da je izvršio krivično delo zloupotrebe službenog položaja. Višnjić je uhapšen zbog sumnje da je zloupotrebio službeni položaj tako što je doneta odluka o oslobađanju studenata plaćanja školarine i što su isplaćivane veće zarade zaposlenima na Medicinskom fakultetu iz sredstava te visokoškolske ustanove u odnosu na, kako se navodi, propisani nivo zarade. Branioci Višnjića žalili su se tada na određivanje pritvora, ali je žalbeno veće apelacionog suda odbilo tu žalbu kao neosnovanu. Sumnja se da je Višnjić naneo štetu Medicinskom fakultetu od 167,9 miliona dinara i 70.000 evra, saopšteno je iz policijske uprave prilikom privođenja.